Prošlog vikenda u žitištanskom hotelu Kozara održan je četvrti po redu turnir u Remiju na kojem je učestvovalo 20 takmičara. Posle velikih borbi prvo mesto osvojio je Mane Kolundžija, kome je pripao prelazni pehar i odgovarajuća nagrada. Drugi je Jovan Mandić, treći Slobodan Lolić, a četvrti Ninoslav Amižić. Priznanje dobila i jedina takmičarka Mila Mijatović. Ispred organizatora razgovaramo sa gospodinom Ninoslavom Amižićem. Gospodine Amižiću, recite nam koliko ima prijavljenih igrača, koji je sistem igre i kada su finale? Pa na ovom turniru, kako ste rekli, već četvrtom tradicionalnom, prijavljeno je 20 učesnika, znači 5 stolova, igra 5 ekipa. Danas je takozvani početni krug, već sutra svodimo to na 16 plasiranih, a preko sutra se igrači već diferenciraju u 4 najbolja, koji će u ponedljak uveče odigrati finale. Igra se dvokružno, znači svaka ekipa igra 2 partije za stolom, boduju se poeni i najlošiji ispada. Nadamo se da će sve proteći kao i do sad, bo je protekla 3 turnira. I svim učesnicima želim puno uspeha, jedno lepo druženje. Zahvaljujem se ujedno i čovjeku koji drži motel Kozara. Omogućio nam je da u vidu sponzorstva u njihovom objektu odigramo. Također drugar druženje i večera je, zahvaljujući sponzoru turnira, Mićuri Vučurević. Prvak na četvrtom turniru u Remiju u Žitištu je gospodin Mane Kolundžija. Gospodine Kolundžija, iako ceo život igrate karte, naravno kao hobi, ipak niste redovan igrač Remija ovdje gdje se okupljaju ljubitelji Remija, međutim nadmoćno ste pobedili, u samom finalu ste osvojili maksimalan broj bodova. Pa ima tu objektivni razloga, mogu da sam bez posla, ne mogu ja da igram karte, a da ne mogu da platim drugarima piće i to. A danas u finalu malo je karta išla, malo smireno i tako. Racionalna igra je u stvari doprinela, koliko su vas služile karte, toliko je vaša racionalna igra. Sigurno. Thank you.